Protest oko 1000 članova koordinacije 8 sindikata javnih službi i kantonalnih preduzeća u kantonu Sarajevo traže isplatu jednokratne pomoći u ovoj i povećanje osnovice za narednu godinu. Apelaciono vijeće suda BiH prihvatilo žalbu SNSD-a i poništilo odluku CIK-a koji je izbor četvrtog delegata iz reda Srba za državni dom naroda namjeravao izvršiti žrijebanjem između SNSD-a i PDP-a. Kosovski zvaničnici potpisali apelaciju za članstvo Kosova u Europskoj uniji. Europski parlament i Europski savjet odobrili i viznu liberalizaciju za Kosovo. Dobro večer, gledate Treći dnevnik. U Sarajevu su pred zgradom kantonalne vlade održani protesti 8 sindikata kao upozorenje vladi da neće odustati od traženih zahtjeva, među kojima su povećanje plata i isplata jednokratne novčane pomoći. Na protestnom skupu bilo je prisutno oko 1000 radnika javnog sektora, javnih preduzeća i ustanova kantona Sarajevo. Iako su na transparentima bila mnoga pitanja za premijera kantona Sarajevo i uprkos činjenici da se Edin Forto pojavio na protestnom skupu spreman da razgovara, učesnici protesta nisu željeli da im se obrati. Da li voli vas? Da li želite da vam se obrati premijer kantona Sarajeva? Osnovna tri zahtjeva vladi kantona Sarajevo jesu da uvažava koordinaciju 8 sindikata kao socijalnog partnera i da u pisanom obliku odgovara na sve zahtjeve koje mi pošaljemo. Druga stvar je da se radnicima u javnom sektoru, javnim preduzećima i ustanovama kantonu Sarajevo plate moraju povećati za 2023. godinu. I treći zahtjev jeste da se do kraja ove godine, dakle do 31. decembra, isplati jednokratna novčana pomoć. Premijer kantona Sarajevo obrazložio je da novca za ovu namjenu u budžetu nema, tako da na dio zahtjeva ne može odgovoriti. U ovom trenutku ne postoji sredstva u budžetu kantona Sarajevo za jednokratnu naknadu. Porodilje je dobio 12 prosječnih plata od trenutka poroda. To košta desetine miliona maraka i to su pare koje su već isplanirane i raspoređene. Mi smo jedina vlada koja je radila ove mjere. Mi smo jedina vlada koja je sve kolektivne ugovore povećala u toku ove godine. Pozivam i da pregovaramo oko visine osnovice vlade. U dopisu vlade kantona Sarajevo koordinaciji 8 sindikata predložen je nastavak pregovora kao vremenski okvir, dato je usvajanje budžeta, ali preciznog datuma nema. Međutim, sindikati su izričiti u tome da o zahtjevima više ne žele da pregovaraju i insistiraju na konkretnim potezima vlade. Radnicima nisu potrebni sastanci. Radnicima u kantonu Sarajevo su potrebne novce. Sindikati su vrlo izričiti u svojim zahtjevima. Nadaju se da će vlada konkretnim potezima odgovoriti ubrzo, a ukoliko odgovora ne bude, spremni su i na generalni štrajk. Apsolutno, to su najradikalnije mjere, ali ja se nadam da će vlada imati sluha, da će početi da se ponaša odgovorno prema radnicima kojima je kolektivni poslodavac. Zahtjevi 8 sindikata su poznati. Zahtjevi su to više od 25.000 radnika u javnom sektoru kantona Sarajevo, ali je i situacija u budžetu jasna. Novca za isplatu jednokratne pomoći nema, a vladin poziv za pregovore o povećanju osnovice i dalje stoji. Zdravstveni radnici u Tuzli održali su mirne proteste. Razlog je, kako navode, neispunjavanje dogovora u isplati jednokratne novčane pomoći u iznosu od 1.080 maraka na osnovu uredbe federalne vlade. Ukoliko im ne bude udovoljeno, ne isključuju ni generalni štrajk. Mi smo poslali prijedlog vladi Tuzlanskog kantona za mirenje u prošli petak, odnosno čini mi se 8. i oni su imali 5 radnih dana poslije toga da se oglase, oni se još uvijek nisu oglasili za mirenje i mi smo ispunili sve uslove jer imamo sporazume koji nam vrijede od prošlih naših zahtjeva, oni su na snazi i u ovom trenutku mi ćemo aktivirati to ukoliko se ne oglasi. Sama uredba vlade federacije predviđa da jednokratnu novčanu pomoć isplaćuju poslodavci ukoliko su u mogućnosti. Vlada Tuzlanskog kantona, Ministarstvo zdravstva, niti Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona u ovom slučaju nije poslodavac. Dakle, ona je dio naše obaveze, odnosno našeg dogovora, koji je bio na strani ove tri komponente, ili evo, pregovaračkog tima, je ispoštovan. U Banja Luci protestni skup organizovali su roditelji djece sa teškoćama u razvoju koji imaju 100% stepen invaliditeta. Traže da im se prizna status roditelj-staratelj. Prema procjenama u Bosni i Hercegovini 6,5% djece ima neku vrstu invaliditeta. Naša djeca 24 sata moraju da imaju nadzor.
nebitno je da li piju neke lijekove ili ne, da li su prikovani za krevet ili ne. Evo, moj sin je pokretan, ali on apsolutno ništa ne zna sam. On čak i ne zna sam da jede miksanu hranu. Ja da ga ne hranim, ko zna šta bi sa njim bilo. A ima takvih slučaja koliko god hoćete. Tako da, zaista mi jesmo roditelji njegovatelji i dosta je više da budemo na marginama ovog društva. Komisija, znači moja Ana prvi put kad imala komisiju, tu je bilo trajno. Kad smo došli prošle godine na retest kategorizacije, tu je Ana dobila djelomično. Zbog čega? Ja znam šta to znači djelomično, ali sam jednostavno tražila lično od njih da mi kažu šta znači to za njih djelomično. I pitala sam, je li to znači do 18. godine Ana ima Downov sindrom, poslije 18. godine ona postaje dijete bez problema. Godinu nakon smrti dvoipogodišnje Džene Gađun, koja je preminula uslijed komplikacija nastalih tokom operativnog zahvata očnog kapka u privatnoj ordinaciji u Sarajevu, porodica Gađun održala je protest, ovaj put u Zenici pred kapijom kantonalne bolnice. Zatražili su odgovornost menadžmenta i uposlenika ove zdravstvene ustanove u kojoj je urađena prva operacija djevojčice, a najavljene su i krivične prijave. Tražimo smjenu kompletne uprave bolnice. Utvrđivanje odgovornosti svih ljekara oftalmologije koji su sudjelovali u ovom kriminalu, utvrđivanje odgovornosti zaposlenih u apoteci bolnice Zenica, koji je materijal čuvan, zaposlenih u računovodstvu bolnice koji su pravili lažne papire. Sve ćemo da predamo i da podnesemo sve zahtjeve protiv kantonalne bolnice Zenice, protiv ljudi koji rade na oftalmologiji i protiv direktora. Sve ćemo da podnesemo krivične prijave i tražiti njihove ostavke. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine donijela je odluku da ne postoje smetnje za kandidovanje Borjane Krišto za predsjedavajuću savjeta ministara, te da je još potrebno obaviti bezbjednosne i provjere eventualnog sukoba interesa. Apelaciono vijeće suda Bosne i Hercegovine prihvatilo je žalbu SNSD-a i poništilo odluku CIK-a koji je izbor četvrtog delegata iz reda Srba u Državnom domu naroda namjeravao izvršiti žrijebanjem između SNSD-a i PDP-a. I Centralne izborne komisije za federalnu televiziju potvrdili su ovu informaciju te dodali da je predmet njima vraćen na ponovni postupak u kojem će se izjasniti o svemu. Za SNSD odluka očekivana, ali kažu da još nisu zvanično obavješteni. Pojavila se informacija, ali ja ću sačekati zvaničnu odluku, pošto ja sam očekivao da to ne bude problem, ali očekujem se. Od njih se mogu da očekujem samo probleme, ništa drugo. Ali, evo, da si ta jedna klackalica završi, svakako će ta centralna izborna komisija u prvom mjesecu biti smijenjena kada sad formira nova vlast na nivou Bosne i Hercegovine. A oni svi biti procesuirani za zloupotrebe položaja ovlaštenja i ta presuda današnja, odnosno jučešnja, govori o tome da se on zloupotrebi položaj ovlaštenja. Premijer Hrvatske Andrej Plenković uoči sutrašnjeg sastanka lidera zemalja članica Evropske unije na kojem će jedna od tema biti dodjeljivanje kandidatskog statusa Bosni i Hercegovini, rekao je da je odluka o dodjeli tog statusa BiH podsticajna te da je Hrvatska tu da podrži Bosnu i Hercegovinu. Ona je nama susjedna, prijateljska zemlja, zemlja koja je upućena na Hrvatsku i Hrvatska upućena na nju i želimo na ovaj način, pogotovo nakon ovih izbora 2. listopada, poslati jedan snažan signal i za brzo formiranje vlasti na svim razinama, daljnje poduzimanje reforma limitirana ustavna izbornog zakonodavstva, drugi sektori i da pomognemo Bosni i Hercegovini napred prema Europskoj uniji. Ja mislim da to, ako to sutra se potvrdi, ja vjerujem da hoće, jedna izvrsna odluka i poticajna odluka za Bosnu i Hercegovini. Normalno da Hrvatska nju podrži i bude među zemljama koje su tu najartikuliranije i najviše se zalažu za BiH. Kosovski zvaničnici potpisali su aplikaciju za članstvo Kosova u Evropskoj uniji u jeku novih napetosti i blokada na sjeveru nastanjenom Srbima. Priština ocjenjuje da je riječ o istorijskom danu u kojem se Kosovo približilo Evropskoj uniji. Također u međuvremenu Evropski parlament i Evropski savjet postigli su dogovor o viznoj liberalizaciji za Kosovo.
Na ceremoniji u Prištini kosovska predsjednica Vjosa Osmani, premijer Aljbin Kurti i predsjednik parlamenta Gljauk Konjufca potpisali su aplikaciju za članstvo Kosova u Evropskoj uniji. Ovo je historijski trenutak za Kosovo i prvi korak ka evroatlantskim integracijama, ocijenili su kosovski zvaničnici, te dodali da je uoči 15. godišnjice proglašenja nezavisnosti čin potpisivanja posvećen svim građanima. Pravimo jedan odlučan korak ka oživljavanju našeg zajedničkog sna, naše nepovratne ambicije. Danas smo zajedno da odvedemo našu zemlju korak bliže Evropskoj uniji, čime ćemo doprinijeti da sama Evropska unija ode korak dalje ka oživljavanju cijele ideje Slobodna Evropa u miru. Aplikacija za članstvo Kosova u Evropsku uniju, istakao je kosovski premijer, bit će predata Češkoj koja trenutno predsjedava unijom. Brzina napretka, dodao je, zavisit će od samog Kosova. Ovo je historijski trenutak za našu zemlju, čiji je cilj otvaranje novog poglavlja za našu državu i društvo. Napredak će zavisiti od naše posvećenosti dubokim i transformativnim reformama koje će unaprijediti demokratiju, ojačati vladavinu prava i razviti našu ekonomiju. Evropska unija će biti potpuna tek kada svi evropski narodi budu njen dio, ocjena je predsjednika kosovskog parlamenta. Stoga je pozvao institucije i predstavnike unije da jednoglasno odobre zahtjev Kosova. Zaslužujemo da budemo zemlja kandidati i krenemo naprijed putem otvaranja punih pregovora o članstvu u Evropskoj uniji, faze čije je dostizanje naš cilj koji treba ostvariti što prije. Dobijanje kandidatskog statusa ima značajnu težinu i sa pravom se smatra prvim pečatom odobrenja za evropske izglede. Inače, aplikacija je potpisana u jeku novih napetosti i blokada cesta na sjeveru Kosova zbog protesta lokalnih Srba koji su ušli u peti dan. Nakon podnošenja zahtjeva za članstvo u Evropskoj uniji, Kosovo mora proći kroz tri glavne faze: dobijanje statusa kandidata, pristupne pregovore i ratifikaciju ugovora. Sporazum o stabilizaciji i pridruživanju do sada je jedini ugovorni odnos između Unije i Kosova, a na snagu je stupio 1. aprila 2016. godine. Od 27 zemalja članica Evropske unije, Kosovo nije priznalo 5 država: Grčka, Španija, Kipar, Rumunija i Slovačka. Saradnja Bosne i Hercegovine i Austrije potvrđena je i konkretizovana potpisivanjem protokola o tehničkoj saradnji u oblasti pravosuđa. Ovaj dokument omogućava intenziviranje saradnje te jačanje pravosudnih institucija i pravne sigurnosti u Bosni i Hercegovini. VSTS i Ministarstvo pravde Austrije započeli su razgovore o saradnji još u julu, a prvi na redu je proces digitalizacije. Udruživanjem napora cilj je postići nezavisnost, transparentnost procesa, integritet sudija i tužilaca, što je ključ za jačanje demokratskog društva zasnovanog na vladavini prava. Mi već koristimo, recimo, vještačku inteligenciju za anonimizaciju sudskih odluka, koristimo pri tome neke nove tehnologije, govorimo i o uspostavljanju nekih laboratorija, i budući da jedni i drugi radimo na tome, logično je da udružimo naše napore. Prije svega to se odnosi na sektor IKT-a, unapređenje baze sudskih odluka, poboljšanje kvaliteta i efikasnosti u radu sudova i tužilaštava. Vladavina prava služi stabilnosti, povjerenju, zaštiti i prosperitetu. Stoga je za jačanje vladavine prava i borbe protiv korupcije potrebno nezavisno, funkcionalno i dobro vođeno pravosuđe. Edin Ramić, federalni ministar raseljenih osoba i izbjeglica, odbio je sindikalnoj organizaciji ustupiti prostorije ministarstva za podjelu novogodišnjih paketića djeci uposlenika. U objašnjenju ovog postupka Ramić navodi da je potrebno prvo anketirati sve uposlenike, jer bi najavljeni sadržaj u okviru kojeg će Djed Mraz uručiti poklone djeci mogao vrijeđati vjerske osjećaje nekih uposlenika ili djece. Ramić je od sindikalnog odbora zatražio da dopune zahtjev i dostave rezultate ankete, da bi na osnovu predočenog mogao ponovo razmotriti zahtjev i donijeti odluku. Fudbaleri Francuske plasirali su se u finale svjetskog prvenstva u Kataru nakon što su večeras u polufinalu pobijedili selekciju Maroka rezultatom 2-0. Za titulu prvaka svijeta igraće protiv reprezentacije Argentine. Finale između Francuske i Argentine igra se u nedjelju u 16 časova, dok će u isto vrijeme dan ranije Maroko i Hrvatska igrati utakmicu za treće mjesto. I za kraj prognoze vremena, sutra u našoj zemlji pretežno oblačno,
kiša se očekuje tokom noći, jutarnja temperatura od minus 2 do 4 na jugu od 6 do 10, a dnevna od 7 do 13 na jugu zemlje do 16 stepeni. Toliko u trećem dnevniku, hvala na pažnji i doviđenja.